Po naređenju predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin dogovorio je sa ministrom za zaštitu građana Republike Grčke Mihalisom Hrisohoidisom upućivanje pomoći kolegama i stanovništvu ove države zbog velikih požara u vidu angažovanja pripadnika i vozila helikopterske jedinice iz sektora za vanredne situacije MUP-a. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije uputit će u toku dana 37 pripadnika sektora za vanredne situacije sa 13 vatrogasnih vozila, dok će sutra u akciji gašenja požara iz vazduha biti angažovano 14 pripadnika helikopterske jedinice sa 3 helikoptera, od kojih su 2 Bell 212 i 1 H-145. Prema posljednjim informacijama, u Grčkoj je aktivno više desetina šumskih požara, od čega je 6 ozbiljnih i to na ostrima Rodos, Kos i Evija, kao i u Mesini u istočnoj Mani, Peloponez i u Varimpompiju u regionu Atike.